Gdje je Bosna i Hercegovina 20 godina nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma? Daleko od rata, ali i od mira u pravom smislu te riječi. Za predsjednika Srpske ovaj dokument vrijedan je poštovanja, ali kako objašnjava razni pokušaj njegovog poštovanja, Bosnu i Hercegovinu doveli su pravni i politički ćorsokak. Tako danas imamo jednu stvarnost napisanu u Ustavu i s druge strane potpuno antiustavnu stvarnost, ističe Dodik. Imate institucije koje nemaju Ustav, ali imaju političku volju i nasilje međunarodnog faktora svih ovih prethodnih godina i to je naravno osnovna stvar koju treba diskutovati vezano za sam Dejtonski sporazum. To nije bilo volja strana, nego je bilo volja nekih političkih krugova izvan Bosne i Hercegovine koji nisu imali pravo da intervenišu u međunarodni sporazum na način kako su to činili putem visokog predstavnika i ono što treba učiniti to je da se vratimo izvornom Dejtonu, ugovoru koji je potpisan, Dejtonski sporazum. O Dejtonu je danas samo u Sarajevu govorio i bivši visoki predstavnik Pedi Ešdaun. Njegove konstatacije da je referendum u Srpskoj prijetnja miru i da može dovesti do rata predsjednika Dodika nimalo ne opterećuju. Referendum je jedan od najdemokratskijih i najneposrednijih načina odlučivanja naroda, poručio je Dodik. On najbolje bilo da zaćuti sve što učinio ovdje, načinio je nakaradno, kršio međunarodni sporazum. To je najveći kršitelj međunarodnog sporazuma u novijoj političkoj istoriji. Naravno, neće politički odgovarati pravno zato što iza njega stajale određene moćne sile. I sada imate tvrdnje tako od nekih samozvanih stručnjaka kakav je on, koji je očigledno dobio dobro apanažu da dođe ponovo u Sarajevo, da ovdje iznese neke svoje neprihvatljive stavove. Čovjek koji je, kršeći Dejtonski sporazum, zaradio nekoliko miliona evra. Predsjednik Akademije nauka i umjetnosti Srpske, Rajko Kuzmanović, smatra da je ovaj sporazum izvršio tri bitne zadaće. Prvo, postignut je mir, utvrđeno je državno uređenje federalnog karaktera i kao treće, stvoreni su mehanizmi za ostvarivanje mirovnog sporazuma. Dejtonski sporazum mora se primjenjivati, a ne mijenjati, poručuje Kuzmanović. Promjena može biti samo u Ustavu i to po proceduri koja je predviđena. A Dejtonski sporazum de facto je trajan, on se ne mijenja. Najjača danas situacija ili najjači deo te Bosne i Hercegovine je Republika Srpska. I ono što nama tada se činilo lošim, sada je jako dobro za Republiku Srpsku. Samo oslonac na Dejton može učvrstiti položaj Republike Srpske. Naučnom skupu Dejtonski mirovni sporazum 20 godina poslije prisustvovali su i predstavnici zakonodavne te izvršne vlasti Srpske, ambasador Srbije u BiH, predstavnici drugih akademija nauka i umjetnosti, te poznati pravnici, istoričari, politikolozi, analitičari, stručnjaci iz različitih naučnih oblasti, i to iz Rusije, Italije, Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Makedonije, te Srpske i Federacije BiH.